Vila Žunić, 200 metara od centra Zlatibora, domaća kuhinja, ljubazno osoblje i udoban smeštaj. Uživajte u lepotama Zlatibora i budite naš gost. Vila Žunić. Plavi taksi, siguran, brz i pouzdan. Pozovite vaš lični taksi 19805 jer jedan je pravi taksi plavi. Etno restoran Stara srpska kuća, probajte gotovo zaboravljena jela naših predaka, hleb ispod sača, tagara i mače cara Dušana. Uživajte u predivnom ambijentu starog srpskog domaćina. Oslobodite se zavisnosti naočara i kontaktnih sočiva Excimer laserom. Za svega 2 minuta u lokalnoj anesteziji, bezbolno. Specijalna bolnica Sveti Vid, 011 328 3737. U srcu grada, u Cvijićevoj ulici broj 38, nalazi se klinika koja više od 20 godina brine o vašem srcu. Klinika Cvijićeva 38, adresa vašeg zdravlja. U današnjoj emisiji gledat ćete. U toku prvih nekoliko nedelja života kod beba, veliki broj roditelja sreće se sa problemom grčeva koji se manifestuju privlačenjem nožica ka stomaku, crvenilo lica i grčenje šačica. Mi danas pričamo o kolif kapima za bebe koje su namenjene rešavanju problema grčeva, napravljene po evropskim specifikacijama, a bezbednost i efikasnost dokazane je kliničkim studijama. Infantilne kolike, odnosno crevni grčevi, predstavljaju etiopatogenetski, heterogen i nedovoljno jasno klinički entitet. Međutim, javljaju se po statistikama kod 3-28% kod dece, znači i obično se javljaju od navršene druge nedelje života i završavaju krajem 3. odnosno 5. meseca života. Ono što je karakteristično za crevne grčeve, odnosno infantilne kolike, jeste da jako znamo da je to bezazlena i prolazna klinička pojava. Slika, znači, može da izgleda dosta dramatično, pogotovo za mlade roditelje koji nemaju dovoljno iskustva, zato što beba ima crvenilo lica, grči nožice, rukice, ima blag meteorizam trbuha i, znači, izuzetno glasno plače. Kada je u pitanju uzrok nastanka crevnih grčeva, znači, zadnjih 30 godina su se razvile brojne kliničke studije na tu temu i mnogi su lekari i pedijatri pisali o tome i ne postoji tačno definisan uzrok crevnih grčeva. Postoje brojne teorije, neke od njih govore o konzumiranju duvana tokom trudnoće i laktacije majke, neke govore o poremećaju crevne flore, neki govore o prosto senzibilizaciji na antigene iz hrane, bilo da beba doji ili se hrani veštačkom ishranom. I neke od tih teorija zastupaju, odnosno govore o toj prolaznoj laktoznoj insuficijenciji, odnosno prolaznom nedostatku enzima laktaza. U nedostatku iste mi možemo da dodamo i zato su na tržištu kapi kolif, koje sadrža enzim laktazu i pomažu varanju. U slučaju da ne dođe do razgradnje laktoze u želucu, dolazi do sekundarne fermentacije, odnosno do sekundarne razgradnje iste u debelom crevu, što u stvari i predstavlja problem u stvaranju grčeva, nadutosti, gasa i plača bebe. Kolif kapi pomažu u otklanjanju uzroka primenom kolif kapi za bebe. Pri svakom podoju mi pomažemo i otklanjamo uzrok stvaranja grčeva. Kolif kapi koje sadrže enzim laktazu će smanjiti sate plakanja vaše bebe i omogućiti vama i vašoj bebi miran san. U narednom prilogu dr. Miodrag Živković iz ordinacije HBO govorit će o hiperbaričnoj medicini i oštećenjima centralno-nervnog sistema.
Nova područja za primjenu hiperbarične oksigenacije je jedno ogromno široko područje. To su oštećenja centralnog nervnog sistema ili oštećenja mozga. Inače je mozak vrlo osjetljiv na nedostatak kiseonika, i da svaka povreda ili promjena na nivou metabolizma centralnog nervnog sistema kiseonik ima značajno djelovanje. Na prvom mjestu u zadnje vrijeme je sve veća primjena hiperbarične oksigenacije u lečenju autizma. S tim da mi i dalje ne znamo uzrok autizma i ne znamo patofiziološki put, ne znamo proces, ne znamo šta se događa, ali primjenom hiperbarične oksigenacije su dobiveni značajni pomaci. U ovoj kući mi radimo, znači primamo decu sa autizmom ili sa bilo kakvim drugim degenerativnim promjenama na centralnom nervnom sistemu koji izazivaju zastoj u razvoju. Najčešće su to teški porođaj i najčešće je to porođajna trauma centralnog nervnog sistema sa krvarenjem i hipoksijom posljedičnom i onda dolazi do sporog oporavka moždanog tkiva. Ako se primjeni hiperbarično, znači dajemo kiseonik mozgu, dajemo ono što je bio uzrok njegovog definitivnog oštećenja, opet se vraćamo na matičnu ćeliju, potičemo razvoj matične ćelije, dajemo eritropoetin koji je opšti faktor rasta koji potiče ovaj razvoj matične ćelije, a mi danas znamo da centralni nervni sistem sam luči eritropoetin. Znači, vrlo značajno, ima receptore za eritropoetin i na taj način ubrzavamo reparaciju i oporavak centralnog nervnog sistema. Znači, mozga. To važi za autizam, važi za degenerativne promjene centralnog nervnog sistema, važi za sve hipoksične ili ishemijske promjene na nivou mozga, znači infarkt mozga ili povreda mozga, krvarenje u mozgu, kod cerebralne paralize, znači kod oštećenja mozga koja izaziva teške motoričke poremećaje, znači i tu je široka primjena hiperbarične, bazna primjena hiperbarične, uz kombinaciju ako treba ili iz oblasti farmaceutske industrije ili ove fizikalne medicine. Meni je drago da mi iz ove kuće pokrećemo kombinovanu terapiju kiseonik i eritropoetin, da je vrlo široka primjena i sve šira primjena eritropoetina, sve je više izveštaja o pozitivnom delovanju eritropoetina, recimo na multiplu sklerozu, na neke druge degenerativne diseminovane bolesti i centralnog i perifernog nervnog sistema. Još se u svetu nisu setili da kombinuju hiperbaričnu i eritropoetin, to je ono čega smo se mi setili i imamo sjajne rezultate. Makedonci koji žive u Beogradu i Beograđani koji su na bilo koji način vezani za Makedoniju imaće priliku da uživaju u danima makedonske tradicije i da se druže u restoranu Kovač sve do 5. oktobra. Dobrodošli! Danas ćemo za glavno jelo pripremiti turli tavo. Idemo po sljedećem redosledu. Uzmemo prvo luka, crnog luka, naređemo na veći komadi, stavimo tavo, nalijemo malo ulja i stavimo na vatu. Za to vrijeme isitnit ćemo paprike, isto na kockice, kako što smo pred malo crnog luka isitnili. Sitnit ćemo i tikvicu na približne kockice kako je bio crni luk. Uzmemo i plavi patriđan, oljuštimo mu koricu, naređemo i plavi patriđan na kockice. Sada kad se malo crni luk prepržio, nakon 2-3 minuta dodajemo papriku i malo soli. Onda dodajemo piletinu. Dodamo u tavu. I sitnimo i paradajz na manje komade od sva za turli tavu. Kad se malo omekšala paprika i crni luk i piletina, dodajemo tikvicu, dodajemo i plavi patliže. Ovo ćemo produžiti, dinstati još 5 minuta. Kad si i ovaj zelenčak, tikvici i plavi patiđan malo omekšao,
dodajemo bamlje koje su specifično za makedonsko područje. Posolimo, izmjerimo, ćemo naliti vode. Ubaciti paradajza i peršun. I ostavimo da se malo dobro prokuka. I evo kad se malo prokukala turlitava, dodajemo teleće meso koje mi u Makedoniji kukamo u tegle i sa vodom. Sklonimo sa vatre, uzmemo zemljenu posuđu, stavljamo meso, dodajemo krompir, prije malo blanširani, polijemo malo ulja i ostavljamo turlitavu da se kuha u pečnici 15 do 20 minuta. I nakon 15-20 minuta vadimo turlitavu i dodajemo jednu papriku vezenu koju smo isto donijeli iz Makedonije i tako poslužimo glavno jelo. Ne zaboravite da mali svakodnevni događaji čine život spektakularnim, zato uživajte u malim stvarima svaki dan. Doviđenja!